Dobroveče, gledate Gradske vijesti, radio televizije Slobomir. Na početku pogledat ćemo teme koje su obilježile ovaj dan. Preduzeće iz namjenske industrije u Republici Srpskoj, jedno od njih je i Bijeljinski orao, sa nestrpljenjem, ali i optimizmom, iščekuju posjetu ruske državne korporacije Rosteks, najavljene za sredinu oktobra. Udruženje građana Otaharin, osnivači preduzeća Agroplan, koje zapošljava Romkinje, a u tri plastenika uzgajaju organsko voće i povrće. Iako je počeo septembar, ljetovanja su još uvijek aktuelna, aranžmani su povoljniji, more toplije, a gužve na plažama manje. Preduzeće iz namjenske industrije u Republici Srpskoj, a jedno od njih je i Bijeljinski orao, sa nestrpljenjem ali optimizmom iščekuju posjetu ruske državne korporacije Rosteks, najavljene za sredinu oktobra. Kako poručuju, eventualna saradnja bi mogla da znači dugoročni opstanak na tržištu, ali i dalji razvoj koji je ovom dijelu privrede prilično usporen. Ruska posjeta dogovorena je na netom završenom međunarodnom vazduhoplovnom samitu MAX 2019. u Rusiji. Bijeljinski orao, jedno od rijetkih preduzeća namjenske industrije koje je opstalo na prostoru Srpske, svoj budući opstanak vidi u perspektivnim projektima, a koji upravo imaju ruske kompanije. Kad pričamo o malim srednjim preduzećima na našim prostorima, ne možete praviti čak ni komparaciju sa njihovim, jer recimo sa pojedinim firmama s kojima smo razgovarali, a uspjeli smo, jeli, zahvaljujući Rosteku i toj organizaciji, da dođemo, ako ne do generalnog direktora, uvijek onda do izvršnog direktora, nekog od članova uprave koji čini obično 5 do 6 ljudi. To su dakle kompanije koje zapošljavaju 18.000, 70.000, 80.000 radnika i oni su dakle imali povjerenje, odnosno shvatili su potrebu da razgovaraju sa nama. Ono što je rezultat našeg dogovora, što je najvažnije, je usled njihove zainteresovanosti trebali bi predstavnici nekoliko državnih tih kompanija koje posluju unutar Rosteka da tokom oktobra mjeseca ove godine dođu u posjetu, prije svega vlade Republike Srpske, i pretpostavljamo da će to biti velika delegacija koja bi trebalo da dođe naravno u Banja Luku, a poslije toga da posjeti i ove kompanije iz namjenske industrije, tri koje sam vam spomenula, ali dodatno će vjerovatno biti uključena FAMOS, tvornica specijalnih vozila Sapala, čiji predstavnici nisu zajedno s nama učestvovali dakle na ovom Exhibition MAX 2019. godine. Ali prethodnica to je velikoj posjeti, koja će biti i politička, jel, između ostalog i komercijalna, će biti posjeta stručnog tima kompanije ODK Orlu. Iz Orla šansu vide u remontu motora RD-33 za avione MiG-29. Da li je to moguće, utvrdit će delegacija stručnjaka iz firme ODK, koja je također članica Rosteksa. Kako poručuju, eventualna saradnja bi mogla značiti i dugoročni opstanak na tržištu, ali i dalji razvoj, koji je u ovom dijelu privrede prilično usporen. Mi smo se okrenuli, dakle, kao prioritetan projekat tom motoru RD-33, da bi na neki način napravili zaokret u odnosu na neke pregovore kojim ste vi vjerovatno svjedočili u prethodne 3 godine, radilo se o motorima za helikoptere. To je drugi model, dakle radilo se TV-317. Zašto je razlog za preokret? Naravno, dobro bi bilo dugoročno gledano da Orao ima licencu i za jedno i za drugo, ali da biste vi opstali u narednom periodu, najbližem periodu, odnosno u narednih nekoliko godina, morate se okretati onome što će vam prije donijeti novac i što će obezbijediti plate i posao za radnike koje Orao trenutno upošljava. Uspjeli smo na neki način da njima objasnimo razloge naše promjene prioriteta, ne odustajemo ni od tog projekta, dakle motora za helikoptere, ali ćemo ranije raditi, dakle, kasnije raditi na pregovorima i vezano za to i pokušati da ostvarimo i nastavak te komunikacije vezano i za jedan i za drugi projekat. Markovićeva priznaje, proces u vezi s uspostavljanjem saradnje nije jednostavan, a ni kratak. Za bilo koju oblast namjenske industrije, da bi se koristila tehnologija proizvođača, mora se imati dozvola, a dobijanje dozvole je posao koji traje minimalno 2 godine. Fond PIO Republike Srpske apeluje da poslodavci koji još nisu dostavili kompletne podatke o plati svojih zaposlenih u periodu od 1994. do 2017. godine, to mogu učiniti do kraja ove godine u nadležnim poslovnicama, a protiv onih koji to ne urade podniće prekršajne prijave radi zaštite prava osiguranika. Iz Fonda PIO je saopšteno da su 3,5 mjeseca od kada je obavijestio poslodavce o broju nedostajućih podataka rezultati poboljšani. Poziv poslodavcima
imao je solidan odziv. To je uz pojačano angažovanje i rad zaposlenih u fondu PIO sa poslodavcima i poreskom upravom doprinijelo da početni broj od 37.889 uplatilaca doprinosa sa neuredno predatim podatkom o plati zaključno sa 31. augustom bude smanjen na 28.336, navodi se u saopštenju. Ti podaci su bitni jer utiču na određivanje i visinu penzije, napominje se u saopštenju. Iz fonda podsjećaju da je podatak o plati koji je dostavljan fondu PIO u formi obrasca M4 bio važeći do 31. decembra, nakon čega je zamijenjen obrascem 1002 koji se dostavlja poreskoj upravi. Otvoren je humanitarni broj 1412, čijim pozivom se donira jedna konvertibilna marka za liječenje 33-godišnjeg Nikole Grabovičkića, koji boluje od karcinoma. Broj 1412 aktivan je od 1. septembra. Nikola Grabovičkić, koji se liječi na klinici u Njemačkoj putem Facebook profila, zahvalio je svima na pomoći i podršci koju mu pružaju. On je objasnio da je prethodnih dana klinici uplaćeno još 40.000 evra od novca koji je prikupljen kroz akcije, te da je ukupno uplaćeno 200.000 evra. Udruženje građana Otaharin je osnovalo preduzeće Agroplan sa ciljem zapošljavanja Romkinja. U tri plastenika proizvode organsko voće i povrće, a prvi u Sembiri dobili su certifikat za svoje proizvode od ovlaštene agencije iz Sarajeva. Odnedavno imaju i svoj štand na zelenoj pijaci. Osnovna djelatnost preduzeća Agroplan je uzgoj organskog voća i povrća, što podrazumijeva primjenu sredstava koja nisu na bazi hemijskih preparata, već morskih algi kao i onih koji ne sadrže štetne agense. U tri plastenika ove godine su uzgajali čeri paradajz i paprike babure, a na otvorenom polju papriku rogu. Ove godine smo dobili sertifikat sertifikacione kuće iz Sarajeva pod nazivom Organska kontrola kao jedan od dokaza da naša proizvodnja jeste uzgajana prema principima organske proizvodnje. Kao što sam već napomenula, nisu korištena sredstva na hemijskoj bazi, uglavnom su znači prirodna sredstva za zaštitu i sve ostale materije koje se koriste. Svakako da je teže uzgajati na organski način s obzirom da nam nije dozvoljen veliki broj sredstava koje možemo upotrebljavati, odnosno ograničeni smo sa sredstvima. Uglavnom se to odnosi na neki drugi način zaštite bilja od te prirodne načine. Tek na kraju, ukoliko ne možemo da zaštitimo biljke, možemo da primjenjujemo ta hemijska sredstva, odnosno u ovom slučaju na bazi prirodnih materija. Dosta je teže zaštititi. Kao što znate, uslovi vremenski su dosta izmijenjeni, tako da izuzetno je teško zaštititi naše kulture na organski način. Iako je rad u plastenicima težak, naročito tokom ljeta kada su visoke temperature, a prinosi neizvjesni zbog vremenskih prilika, žene zaposlene u Agroplanu su zadovoljne što imaju priliku da rade i doprinesu kućnom budžetu. Ovdje ima sve što nešto možemo da se radi. Ko paprike, ko paradajza, tako. Trenutno imate li tako tri plastenika i šta je to što ste do sada već obrali ove godine, a šta je trenutno aktivno? Sad je trenutku ovaj šeri paradajz u prodaju, paprika još malo treba i nju, pa će i ona biti već za prodaju. Koliko dnevno provedete ovdje? 8 sati, od ujutro od 7 do 3. Nekad malo i duže ostajemo vrijeme, ako ima već za prodaju i tako. Koliko inače tu još posla ima? Dakle, što se tiče okopavanja, ne znam da li se dešava da ima trave, da morate i to da čupate. Pa, čupamo i trave i kosemo travu i oko plastenika ovo. Travi ima isto dosta, pa i to uradimo. I koliko ste zadovoljni što možete ovako nešto da radite i što imate posla? Pa zadovoljna sam ovdje. Jest da je nekad malo naporno ove vrućine i to, ali može se raditi. Mnogo nam znači ovaj posao, poboljšanju kvalitete zdravlja i života naše djece i sami porodice. A zadovoljni smo sa našim radom. Evo, kao što vidite i sami, paradajz u veliku se počeo da bere. Paprika će još malo da počne, do još počele sa zrenjem. Poljoprivreda je teška za rad, ali kada dođu plodovi, pretpostavljam da je tada zadovoljstvo veliko. Tada nam je najdraže. Znači, sve što radimo, radimo sa voljom. Znači, trebaš neki posao da voliš da bi ga radio. A mi ovdje, koliko nas ima zaposleni, mi smo prezadovoljni sa našim radom i našim trudom, koliko se zalažemo. Kad smo počeli da radimo, nismo ništa znali. Naša šefica nas edukovala, koja nam je mnogo pomogla
da bi nešto postigli, nešto naučili u našem poslu, možemo biti njoj zahvalni. Sutra nek dobijemo, na primjer, da moramo da idemo dalje, da imamo nešto, neki uspjeh u našem životu, da smo postigli, da možemo nekome drugome pokloniti naše znanje kao što su nama drugi poklanjali. Kao što sam već rekla, težak je posao u poljoprivredi, pa koliko ljudi možda zaziru od ovog posla, ne žele ovo da rade? Pa, znaš da vam kažem, to je pretežno omladina. Ovo sad što ima malo još ove generacije koja može da radi, koja ima, na primjer, porodicu, koja mora da bi radila, da bi svoju porodicu obezbijedila život, a ovo omladina sad pretežno svi idu za inostranstvo i gledaju za lakšu i za bolju budućnost svoju. Za jesenju sadnju u plastenicima Agroplana planirana su salata i mladi luk u dva plastenika, u trećem će se po najsavremenijim metodama vertikalnog uzgoja na stubovima uzgajati jagode. Početak školske godine je za mnoge vrijeme kada svako razmišljanje o odmoru i ljetovanju prestaje. Međutim, porodice sa malom djecom, studenti i penzioneri ovaj period mogu da iskoriste za jeftinije aranžmane, a u agencijama je u ponudi i veliki broj povoljnih vikend aranžmana za jesenje putovanja. Iako je počeo septembar, ljetovanja su još uvijek aktuelna. Ovo je period kada su aranžmani povoljniji, more toplije, a gužve na plažama manje. Sada su zanimljive takozvane toplije destinacije kao što su Egipat i Tunis, a sezona u Grčkoj, Crnoj Gori i Italiji zvanično traje do kraja septembra. Prednost ljetovanja u maju i septembru svakako jesu niže cijene, a i manje gužve na plažama, tako da to je savršeno vrijeme za pravi odmor. Ono što je interesantno ove godine jeste da recimo do 10. otprilike je u Grčkoj maltene sve rasprodato, nemamo više šta ni da ponudimo, ali kažem ponovo sezone traje do kraja septembra, tako da ukoliko neko nije bio na ljetovanju, a želi zaista za male novce, može da ode u drugoj polovini septembra kada i dalje jako toplo i lijepo. Sa završetkom sezone ljetovanja akcenat se stavlja na takozvana jesenja putovanja, posvećena posjeti evropskim gradovima. Mi ove jeseni organizujemo izlete jednodnevne do obližnjih država kao što su Hrvatska, Mađarska, Srbija. Imamo i u Bosni program predivan, to su Kravice i Počitelj. To su dva mjesta koji se nalaze na top listi mjesta koje treba da se obiđu kod nas. Imamo posjetu Plitvičkim jezerima koji smo i ranije organizovali, koja je bila jako posjećena. Idemo u Opatiju i Rijeku, Segedin, Peču i Grac, tako da zaista ima jako toga, puno tih jednodnevnih izleta koji ne koštaju puno, ne oduzimaju slobodne dane. Sljedeći program koji organizujemo bit će u oktobru, sredinom oktobra. U pitanju je Venecija i Verona, koja je uvijek atraktivna, blizu je, poprilično nam je dostupna i ne košta puno, tako da savjetujem našim sugrađanima da dođu i da se raspitaju detaljnije kod nas. U agencijama kažu da naši sugrađani vole da putuju, ali najčešće za to nemaju vremena ili novca. Jednodnevni izleti ne koštaju mnogo, ne oduzimaju puno vremena, pa su iz tog razloga prihvatljivi, naročito za istinske ljubitelje putovanja, kojih je sve više. U nastavku grada gledamo gdje su sve planirane isključenje električne energije. Sutra će jutro u većini krajeva biti malo i umjereno oblačno, a na istoku oblačnije, još ponegdje sa slabom kišom, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano uz maglu, a na istoku i umjereno oblačnost i samo mogućnost da u ovim krajevima ponegdje bude malo kiše ili ređi pljusak. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni, u Hercegovini umjerena bura. Jutarnja temperatura bit će od 6 do 13, a najviša dnevna sutra od 20 do 26 stepeni. Na kraju ćemo se još jednom podsjetiti najvažnijih vijesti koje su obilježile ovaj dan. Preduzeće iz namjenske industrije u Republici Srpskoj, jedno od njih je i Bijeljinski Orao, sa nestrpljenjem, ali i optimizmom, iščekuju posjetu ruske državne korporacije Rostex, najavljene za sredinu oktobra. Udruženje građana Otaharin, osnivači preduzeća Agroplan, koje zapošljava Romkinje, a u tri plastenika uzgajaju organsko voće i povrće. Iako je počeo septembar, ljetovanja su još uvijek aktuelna, aranžmani su povoljniji, more toplije, a gužve na plažama manje.
Grad je završen, a ponovo nas možete gledati u 19.30. Hvala vam za pažnju.